Knjiga o sudijama, glava 6. A sinovi Izraeljevi činiše što je zlo pred Gospodom, i Gospod ih dade u ruke Madijanima za 7 godina. I osili ruka Madijanska nad Izraeljem, te od straha Madijanskoga načiniše sebi sinovi Izraeljevi jame koje su po gorama i pećine i ograde. I kad bi Izraeljci posijali, dolažahu Madijani i Amalici i istočni narod dolažahu na njih. I stavši u oko protiv njih, potirahu rod zemaljski i dori do Gaze. I ne ostavljahu hrane u Izraelju, ni ovce, ni vola, ni magarca. Jer se podizahu sa stadima svojim i sa šatorima svojim. I dolažahu kao skakavci tako mnogo. I ne beše broja njima ni kamilama njihovim. I dolazeći u zemlju, pustošahu je. Tada osiromaše Izraelj veoma od Madijana i povikaše ka Gospodu sinovi Izraeljevi, a kad povikaše sinovi Izraeljevi ka Gospodu od Madijana, Gospod posla proroka k sinovima Izraeljevim. A on im reče, ovako veli Gospod Bog Izraeljev, ja sam vas izveo iz Misira, i izveo sam vas iz doma ropskoga, i izbavio sam vas iz ruke Misirske, iz ruke svih onih koji vas mučahu. I odagnao sam ih ispred vas, i dao sam vama zemlju njihovu. Pa vam rekoh, ja sam Gospod Bog vaš, ne bojte se bogova Amoreja u kojih zemlji živite, ali ne poslušaste glasa mojega. Potom dođe anđeo Gospodnji i sede pod hrastom u Ofri, koji bijaše Joasa Avijezerita. A sin njegov Gedeon vrsijaše pšenicu na gumnu, da bi pobegao s njom od Madijana. Javi mu se anđeo Gospodnji i reče mu, Gospod je s tobom, hrabri junače. A Gedeon mu reče, o gospodaru moj, kad je Gospod s nama, zašto nas nađe sve ovo? I gde su sva čudesa njegova koja nam pripovedaše oci naši govoreći? Nije li nas Gospod izveo iz Misira? A sada nas je ostavio Gospod i predao u ruke Madijanima. A Gospod ga pogleda i reče mu, idi u toj sili svojoj i izbavit ćeš Izraelja iz ruku Madijanskih. Ne poslah li te? A on mu reče, o Gospode, čim ću izbaviti Izraelja? Eto, rod je moj najsiromašniji u plemenu Manasinu, a ja sam najmanji u domu oca svojega. Tada mu reče Gospod, ja ću biti s tobom, te ćeš pobiti Madijance kao jednoga. A Gedeon mu reče, ako sam našao milost pred tobom, daj mi znak da ti govoriš sa mnom. Nemoj otići odavde dokle se ja ne vratim k tebi i donesem dar svoj i stavim pred date. A on reče, čekat ću dokle se vratiš. Tada otide Gedeon iz gotovi jare i od efe brašna hlebove presne i metnu meso u kotaricu, a juhu u lonac i donese mu pod hrast i postavi. A anđeo Boži reče mu, uzmi to meso i te hlebove presne i metni na onu stenu, a juhu proli. I on učini tako. Tada anđeo Gospodnji pruži kraj od štapa koji mu beše u ruci i dotače se mesa i hlebova presnih. I podiže se oganj sa stene i spali meso i hlebove presne. I anđeo Gospodnji otide ispred očiju njegovih. A Gedeon, videći da beše anđeo Gospodnji, reče, a Gospode Bože, zašto li videh anđela Gospodnjega licem k licu? A Gospod mu reče, budi miran, ne boj se, nećeš umreti. I Gedeon načini onda oltar Gospodu i nazva ga Mir Gospodnji. Stoji i danas u Ofri, Avijezeritskoj. I istu noć reče mu Gospod, uzmi junca koji je oca tvojega, junca drugoga od 7 godina, i raskopaj oltar valov koji ima otac tvoj i seci lug koji je kod njega. I načini oltar Gospodu Bogu svojemu na vrhove stene na zgodnu mestu, pa onda uzmi drugoga junca i prinesi žrtvu paljenicu na drvima onoga luga koji sečeš. Tada uze Gedeon 10 ljudi između sluga svojih i učini kako mu zapovedi Gospod. Ali se bojaše doma oca svojega i meštana, te ne učini danju, nego učini noću. A kad ujutro ustaše meštani, a to raskopan oltar valov i lug kod njega isečen, a junac drugi prinesen na žrtvu paljenicu na oltaru načinjenom. I rekoše jedan drugomu, ko to učini? I traživši i raspitavši, rekoše, Gedeon, sin Joasov, učini to. Pa rekoše meštani Joasu, izvedi sina svojega da se pogubi,
što raskopa oltar Valov i što iseče lug kod njega. A Joas reče svima koji stajahu oko njega: Vi li hoćete da branite Vala? Vi li hoćete da ga izbavite? Koga brani, poginuće jutros. Ako je Bog, neka sam raspravi s njim što mu je raskopao oltar. I prozva ga onoga dana Jeroval, govoreći: Neka raspravi s njim Val što mu raskopao oltar. A svi Madijani i Amalici i istočni narod bijahu se skupili i prešavši preko Jordana bijahu stali u oko u dolini Jezreelu. A Duh Gospodnji naoruža Gedeona i on zatrubi u trubu i skupi oko sebe porodicu Avijezerovu. I posla glasnike po svemu plemenu Manasijinu i skupiše se oko njega. Posla glasnike i u pleme Asirovo i Zavulonovo i Neftalimovo, te i oni iziđoše pred njih. Tada reče Gedeon Bogu: Ako ćeš ti izbaviti mojom rukom Izraelja, kao što si rekao, evo ja ću metnuti runo na gumnu. Ako rosa bude samo na runu, a po svojoj zemlji suho, onda ću znati da ćeš mojom rukom izbaviti Izraelja, kao što si rekao. I bi tako, jer kad usta sutradan, iscedi runo i isteče rose iz runa puna zdela. Opet reče Gedeon Bogu: Nemoj se gnjeviti name, da progovorim još jednom, da obiđem runom još jednom. Neka bude samo runo suho, a po svojoj zemlji neka bude rosa. I Bog učini tako onu noć, i bi samo runo suho, a po svojoj zemlji bi rosa.